أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Danas mi ćemo pričati jedan bitan stvar. Ovo je vezan naš poslanik, Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Časni poslanik sallallahu alaihi wasallam dobio jedan titul od Boga, to se zove Khatam an-Nabiyyin i ovo je arapski riječ. Khatam to znači pečat vjerovjesnika. Kada se kaže Khatam an-Nabiyyin, to znači pečat vjerovjesnika. Ja ću pročitati prvo taj prevod od ajeta, onda ćemo pričati detaljno u tome. Zato što na jedne strane muslimani imaju vjerovanje da je Muhammad sallallahu alaihi wasallam zadnji poslanik što se tiče vrijeme i poslije njega ne može da pojavi još neki poslanik. I na druge strane isto imaju vjerovanje za Isa alaihi salam, da Isa alaihi salam on će pojaviti, on će doći nakon Muhammad sallallahu alaihi wasallam i onda na kraju on će umrijeti. Ovo ajet kaže Muhammad nije otac ni jednog od vas ljudi, nego Allahov poslanik i pečat vjerovjesnika. Pročitam još jednom prevod ajeta. Muhammad nije otac ni jednog od vas ljudi, nego Allahov poslanik i pečat vjerovjesnika. Da li poslanik ne može da bude otac od ljudi? Da li poslanik ne smije da ima muški djece? Ako pročitamo ovo, tako se shvati ovo poruka. A na arapskom ovo kada dođe walakin, nego, ako je prvo rečeno nešto negativno i poslije ovo kada se kaže walakin, ovo riječ lakin, to znači ovo što smo rekli na prvi dio, ta je rečenica, onda na drugi dio rečenica ima objašnjenje. On nije otac ni vas ljudi, nego on je vjerovjesnik, on je poslanik i on je i pečat vjerovjesnika. I kada je poslanik, faktički on je duhovni otac za vas. Ovo riječ, arapski riječ Khatam ima više značenje, ali obično ovo riječ što Arapi oni koristi, ovo stari arapski leksikon koristi taj riječ. Časni poslanik sallallahu alaihi wasallam koristio za sebe ovo riječ. Ovo riječ se koristi za najbolje, najzavršeni. Na primjer, kada se kaže ovo riječ za poslanik, to znači Muhammad sallallahu alaihi wasallam je najbolji od svih poslanika. On je najzavršeniji od svih poslanika. On je ukras za svih poslanika. Može se isto koristi kao za posljednji, ali posljednji to znači kao vrh, kao položaj. Ne, ovo riječ uopšte nije povezana sa vrijeme. Vrijeme ne igra ulogu za taj riječ. Ovo riječ je bez ovo vrijeme da samo da neko kaže da on je zadnji poslanik, zato što ovo riječ Arapi oni su koristili za ostali
zanat, na primjer koristili za pjesnika, koristili za doktora, koristili su za drugi ljudi, na primjer Mutanabi, on bio jedan veliki pjesnik i za njega su rekli Hatamu Šora. On je kao pečat svi ovo pjesnika. Isto se koristi kao Hatamul Atiba, on je kao završen od svih doktora, ali to ne znači da poslije njega neće doći neki drugi doktor, ali neće doći neki drugi pjesnik, nego ovo je riječ koristen za položaj, za svrh. Kao su isto časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem koristio taj riječ za Hazreti Ali i rekao: O Ali, anta khatamul awliya kama ana khatamul anbiya. O Ali, ti si pečat za avlija na isti način kako ja sam pečat za poslanika. Pečat to znači potvrda. I kao mi imamo vjerovanje, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama naučio amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, da mi vjerujemo na svih poslanika. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem potvrdio istinit od svih poslanika, ostali poslanici. I to znači hatam. I onda na arapskom jeziku hatam isto to znači prstin. I prstin, kao ja sam sada stavio, ovdje piše nešto na arapskom, ali ovo prsten se koristi za ukras. I na ovo značenje mi možemo da kažemo naš poslanik Muhammad sallallahu alejhi ve sellem, on je ukras za svih poslanika. Kao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama naučio da mi vjerujemo svi poslanika. Kod kršćana oni vjeruju do Isa. I kažu poslije Isa, ako neko tvrdi da on je poslanik, on je lažovac. Jevrije, oni su odbili Isa alejhisselam, odbili su Muhammad sallallahu alejhi ve sellem. Oni su rekli poslije Musa, ako neko bude tvrdio da je on poslanik, on je lažovac. Ali časni Kur'an i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama naučio da svi poslanici koji su došli, oni su bili od Boga i mi ne možemo da budemo muslimani ako odbijamo bilo od ovih jedan poslanika. I mi vjerujemo da Muhammad sallallahu alejhi ve sellem, on je zadnji poslanik šta se tiče šerijat, šta se tiče zakon, šta se tiče položaje, ali drugi muslimani, oni na jednoj strani toliko propagiraju svugdje gdje govori da Muhammad sallallahu alejhi ve sellem zadnji poslanik i poslije njega nema drugih poslanika, ali na isto vrijeme oni kažu Isa je još živ, ali zadnji bude koji umre na kraju. Ako neko preseli na kraju i poslije njega nema neki drugi, onda mi kažemo on bio konačno, on je bio zadnji, posljednji. Ali onda kažu Isa nije umro. I Isa će doći i on će biti poslanik. I on će umrijeti poslije Muhammad sallallahu alejhi ve sellem. Onda ko će biti zadnji poslanik? I onda kada mi kažemo ako je zadnji za vrijeme, onda kažu niste shvatili, hatam to znači neće doći novi poslanik, nego može da dođe neki stari poslanik, može da dođe, a novi ne može da dođe među muslimanima. Onda faktički šta to postane? To postane kao da Bog nije bio mudar.
on zatvorio vrata za dolazak poslanika, ali potreba poslanstvo još postoji. Potreba postoji i on završio sa poslanicima i onda šta je Bog mislio, šta ću sada? Ja sam već završio, ali potreba postoji i onda on rekao, dobro, ja ću uzeti Isa a.s. natrag i onda šta može da bude ovo objašnjenje u tome? Da li može da hatam to znači on je zadnji, hatam znači ne može da dođe novi poslanik, nego da stari smije da dođe. I to je jedna zdrav razum ne prihvati ovi objašnjenja. I drugo, i časni Kur'an ne dozvoli da Isa a.s. dođe posle Muhammad s.a.v. Kada je Kur'an kaže Varsulan ila bani Israil i on će biti poslanik sinovima Izraelovim. Ovo 3. sura 50. ajet. To znači Isa a.s. opšte nema mjesto kod ummata Muhammad s.a.v. On završio svoj misao i on umro. On ne može da dođe sa svojim poslanstvom za ummat Muhammad s.a.v. Zato što Isa a.s. bio poslanik za jedan nacija, za Bani Izrail. I poslanstvo od Muhammad s.a.v. je za cijeli svijet. Kul ja ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Prema o poslanik, reci, ja sam Allahov poslanik svima, prema svima vama, prema svih ljudima. I zato Isa a.s. on ne smije da pojavi među muslimanima sa stari poruka i za svoje stari poslanstvo. Zato što taj poslanstvo bio samo prema jedan narod. I za Muhammad s.a.v. on treba da bude poslanik prema svih ljudima. I onda da li postoji još neki ajet koje dadne objašnjenja za taj ajet Khataman Nabiyyin. Kada mi pročitamo časni Kur'an, postoji ajet surat An-Nisa, ajet 70, na ovom ajet se Allah kaže وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Ako god se pokori Allahu i ovom poslaniku, oni će biti sa onima kojima je Allah podario svoje blagoslove među poslanicima, među istinoljubivima, među šehidima i među dobrim ljudima. A oni su najbolji drugovi. Ovo ajet se pokazuje ako jedan čovjek pokorava se Allaha i ovo časni poslanik s.a.v. njemu Allah dadne neki vrline. I ovo vrline ima 4 vrsta. Kaže poslanstvo, onda istini ljubav, šehid i obični ovi dobri ljudi. I koliko neko pokorava poslanika i Boga, toliko on će dobiti ovo položaj. A neke ulema kaže da to znači da će takvi ljudi biti sa njima, ali da neće biti među njima. I ima od druge ulema, oni kažu ovi ljudi koji pokorava Boga i poslanika, oni će biti sa ovi 4 ljudi, a neće biti među njima. To znači kao da oni stoji sa njih, a neće biti među njima, neće imati položaj kako ovi ljudi bi imali položaj. A onda šta to znači? Onda faktički to znači, oni kažu da ti ljudi neće biti poslanici, bit će sa poslanicima.
ali oni neće biti poslanici. Oni će biti sa poslanicima, ali sam neće biti poslanik. Ako je ovo prijevod ovog ajeta, onda je to poniženje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. U ovom slučaju prevod ovog ajeta bi bio ovako: oni koji se pokoravaju Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bit će sa poslanicima, ali oni neće biti poslanici. Oni će biti sa istinoljubivim, ali oni neće biti istinoljubivi, i oni će biti sa šehidima, ali oni neće biti šehida. I oni će biti sa dobrim ljudima, a oni sami neće biti dobri ljudi. I časni Kur'an ima nekoliko još ajeta gdje je koristim taj riječ ma. To znači, kada se kaže ma, to znači sa. Naprimjer, Bog kaže kunu ma sadekin, budite sa iskrenim, ali ovdje to znači da vi treba da budete sami iskreni. I onda kaže vatavafana ma labrar, i daj nam smrt sa dobrim. I to ne znači kada neki dobri ljudi oni preseli, onda neka mi preselimo sa njih, nego ovdje to znači da mi postanemo dobri ljudi. I zato ovo časni Kur'an, kada je govori za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da on je Khataman Nabijin, ovo prevod je da on je pečet vjerovjesnika, on je završen, on je najbolje, zato što Arapi oni su koristili taj izraz za svoje potrebe, ali oni su koristili samo za taj značenje da je koje je najbolje. I isto je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom rekao: ja sam bio Khataman Nabijin, bio sam pečat poslanika dok Adam bio u stanju vode i blato, još nije on bio stvoren. I tada sam bio Khataman Nabijin. Adam alejhi selam bio prvi poslanik. I kako onda može da bude taj tumačenje? To znači ovo položaje nije povezano sa vrijeme, nego ovo položaje je povezane bez ovo vrijeme, nego samo za statut, koliko visoki statut časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on ima. Isto onda neki kažu da je ovo ajete što sam malo prije pročitao, da ko slijedi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i to se pokazuje da ne može da dođe neki čovjek van islama, samo može jedan od ummata od Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sam najavio za dolazak običani Mesija u njegov ummat i sam rekao za dolazak ima Mahdi. I u Muslim, knjiga Hadis Muslim, tamo je poslanik sallallahu alejhi ve sellem 4 puta rekao za taj običani Mesija koja će doći da on će biti poslanik. Ali on neće biti samostalan poslanik, nego on će biti kao ummat od poslanika, on će slijediti časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i zato Allah njega će podariti taj položaj. I zato ovo ajet jasno govori da postoji mogućnost među muslimanima treba da pojavi jedan čovjek, i na drugi predskazanje govori od strane od poslanika da on će biti imam Mahdi i on će biti običani Mesija, i jasno je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao imamukum minkum, on će biti vas imam između vas. Ne čekate da neko pojavi od drugih ummata, od drugih naroda. Ne čekujete da neko pojavi sa nebu, nego on će biti jedan imam između vas. Zato što kada se kaže zadnji, samo zadnjim prema vrijeme uopšte ne postoji neki vrline. Zadnji može bude slučajno bilo koji. I čak i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ovo sudni dan ili kijamet pojaviti kada bude šrarun nas, kada bude najzli ljudi u svijetu. Tada će biti
kijamet. Zato sam zadnji opšte nema vrline u tome. Isto onda neki kažu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u jednom hadis la nabija badi, nema poslanika poslije mene. Problem postane kada ljudi uzimaju samo jedan hadis ili jedan ajet i od strani drugi hadis ili drugi ajet koje su za isti tema, onda ne bude jasno prevod. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, postoji taj hadis da nema poslanika poslije mene, ovo la nabija badi. To se kaže jednom Hazrat Ali radijallahu ta'ala anhu, on bio veliki borac i poslanik jednom krenuo na put i njega nadužio da on bude u grad Medina, ali on volio da ide, ali onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, slušaš, to je položaj je kod mene na isto kako je Harun imao položaj kod Musa alejhi selam, osim la nabija badi, ti nisi poslanik poslije mene. Harun bio poslanik i ti nisi poslanik. A badi to znači poslije. Badi kada se kaže za vrijeme, ali taj vrijeme može da bude, na primjer, jedan kratak vrijeme, jedan dug vrijeme, konačno do sudnjeg dan vrijeme, do koliko vrijeme. Zato što kada čitamo drugi hadis i poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže lesa beni va benahu nabiju, nema poslanika između mene i među njega. Zato je Isa alejhi selam koji treba da pojavi među muslimanima. Kao sam rekao, to je metafor. Isa alejhi selam to znači jedna osoba od ummata Muhammad sallallahu alejhi ve sellem. On će dobiti taj titul kao bio stari Isa kod Musa alejhi selam. I časni poslanik jednom kaže nema poslanika poslije mene, a na drugi hadis kaže nema poslanika između mene i među Mesija koja će doći. I treći hadis kaže Mesija koja treba da pojavi, on će biti Allahov poslanik. Ali poslanik na ovo značenje da on će dobiti objava. Poslanik ne znači da on će promijeniti u Kur'an, šerijat, ali da on donesi nešto novo, ali on da promijeni nešto u islam, ne. Poslanik, kada mi kažemo, čovjek koja bude poslan od Boga. Kada Allah neko pošalji, onda on bude poslanik. I poslanik ne mora da ima novi zakon ili da bude van od ovo ummata prema ovo Kur'an, kako sam prije ovo rekao. I zato kada čitamo ovo svi hadis, onda nama bude potpuno jasno ovo značenje ovo ajeta i značenje od ovo hadisa. Ovo već sam čitao Hazrat Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu, on prenio ovo hadis, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao između mene i njega Isa nema poslanika i zaista će se pojaviti među vama. Ovo je vrlo bitan stvar što obično muslimani oni ne čitaju pažljivo. Časni poslanik uvijek kaže on će pojaviti među vama. Imamo kum min kum. Nikad rekao da on će biti od Izraila. Nikad rekao on će pojaviti sa nebu. Nego rekao on će biti među vama. I kao sam rekao, ovo badi, to znači poslije mene, da li to je do sudnjeg dan, da li to neki period, i ovo nama bude jasno, a to je period je dok ne pojavi Isa alejhi selam. Isto je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem za Hazrat Umar za njega rekao, ako bi bio neki poslanik, on bi umar poslije mene, to znači odmah poslije njega nije bio potreba.
I kada je sin od Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Ibrahim, umro, poslanik sallallahu alaihi wasallam kada stavio na kabur i rekao Lau aša la kana siddiqan nabija. I tako je rekao, tako mi Boga, on je i poslanik i sin poslanika, da je živio, postao istinski poslanika. Hazrat Ibrahim, poslanik kaže, Hazrat Ibrahim a.s. umro poslije ovo ajeta što smo pročitali, ajet Khataman Nabijin. Poslije umro. I tada muslimani su već znali značenje. I Hazrat Ajša isto je jednom rekla, treba da kažete kulu innahu khatamul anbiya wala taqulu la nabiyya ba'dahu. Neka recite da časni poslanik, on je khatamul anbiya, pečat poslanika, ali nemojte reći da nema poslanika poslije njega. I onda neki ulema vezani ovo kada je poslanik rekao za svog sina da je živio, postao istinski poslanik. Neki ulema onda su rekli šta to znači. Onda oni su rekli ovo je kada je poslanik rekao nema poslanika poslije mene, onda zašto kaže ako bi ostao živ, on bi bio istinski poslanik. Onda oni su rekli badi to znači ne samo poslije mene, nego badi ima još jedan značenje protiv mene. I onda oni su koristili jedan ajet u Kur'anu koja kaže fabi ayyi hadisim ba'd Allahi wa ayatihi yu'minun. 45. sura 7. ajet. Onda nakon Allahove i njegovi znakova, pa u koju će riječi oni vjerovati. Onda su kaže da li ima Božje, da li postoji, ovdje se koristi taj riječ bad, poslije Bog, da li postoji još neki drugi Bog? Kada mi kažemo poslije Boga, da li postoji neki drugi Bog? Ne. Ovdje onda oni su rekli to znači suprotno, protiv. Nema Allahovo bad, poslije Bog nema nešto drugo. Zato oni su rekli ako bi sin od poslanika ostao živ, on bi slijedio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I onda on bi bio poslanik kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Zato nema dilema na ovo hadis i nema ni taj ajet. Svima potpuno bude jasno kada mi pročitamo ovo ovaj dio, kada čitaju ljudi samo jedan hadis ali čitaju jedan ajet i zaostavi drugi hadisa, drugi ajet, onda oni daju tumačenje prema sebe, ali treba da vidimo potpuno više hadisa na isti tema, više ajeta na isti tema, zato što časni Kur'an u početak kaže zalikal kitabu la raiba fi. Ovo je završena knjiga, ovo je takav knjiga, nema sumnje o tome. I kada čitamo više ajeta, onda nama bude jasno šta Allah rekao na ovom mjestu i na drugom mjestu. I zato ovo hadis i taj ajet ne govori da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem konačno zadnji poslanik sa vrijeme, nego zadnji šta se tiče položaje, statut. On je na vrh, on je najbolji od svih poslanika i prema časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prema Kur'an i hadis, postoji mogućnost da će pojaviti jedan poslanik, ummati poslanik, to znači koja treba da pripada ummat od poslanika, koji treba da slijedi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji slijedi Kur'an i njemu Allah će podariti ovo položaje da on postane
istinski sledbenik, poslanik od Muhammed sallallahu alaihi wasallam i ovo opšte nije protiv njegov poslanstvo, nije protiv njegov ovo Hatamul Anbiya, pečat poslanstvo. On je potpuno sledbenik Muhammed sallallahu alaihi wasallam i on došao da ispuni ovo predskazanje što je Allah Allah ostavio časni Kur'an ili časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Samo je potrebno da mi vidimo značenje, vidimo ako slijepo vjerujemo šta čujemo, gdje bi vodili, zato što to kršćani isto kažu. Kršćani kažu Isa alejhi selam, on je zadnji poslanik. Oni kažu poslije njega nema poslanika. I ovo nije neki dokaz, nije neki, mi možemo da kažemo argument, da mi ljudima kažemo da ovo je vrlina islam. Poslanstvo je Božje blagodat. Poslanstvo je Božja milost. Kada on podari jedan nacija, ta nacija ostane živa od ostali narod. I zato ovo nema neka mana. Među muslimanima Allah stavio vrata otvorena ili stavio uslove. Ako jedan čovjek tvrdi da on je poslanik, on mora da slijedi časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. On ne smije da bude van islama, on treba da bude među njegov narod, među njegov umat i neka Allah nama dadne potpuno razum da mi shvatimo ovo poruka, da je ovo je vrlina za časni poslanik sallallahu alaihi wasallam, da je on je najbolji od svih poslanika. Ovo je taj vrlina. Ovo nije vrlina samo da mi kažemo on je zadnji šta se tiče posljednji, šta se tiče za vrijeme. On je zadnji, on je posljednji šta se tiče vrline, šta se tiče najbolje, šta se tiče vrhunac od poslanstva. I ovo je to značenje za hatam. Kada se kaže pečat, to znači on potvrdi istinito od svih poslanika. I to je taj stvar što treba da mi shvatimo. Neka Allah nama dadne potpuno razum da mi shvatimo položaj naš poslanik sallallahu alaihi wasallam što je Allah njemu podario. Assalamu alaikum wa rahmatullah.